Dobar dan, poštovani gledaoci. Bosna i Hercegovina je razvaljena država. Pravosudni sistem, jedan od nosećih stubova vlasti, ne postoji i u službi je politike. Sve to najviše osjete građani Bosne i Hercegovine. Poruka je ovo ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića. Prokomentarisao je i prijetnje potpredsjednici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Ružici Jukić upućene preko jedne Facebook grupe. Mektić kaže da on nema ništa s prijetnjama, te da predstavnici pravosuđa u ovom slučaju hoće da sebe naprave žrtve. Kritika upućena tužilaštvu Bosne i Hercegovine, ali i cjelokupnom pravosudnom sistemu na Facebooku za ministra bezbjednosti Dragana Mektića nije nikakva prijetnja. Smatra da je neozbiljno ponašanje tužilaštva koje, kako tvrdi Mektić, ne radi svoj posao. On od sebe sad će napravi žrtvu. I zamislite, juče su izdali saopštenje gdje su uskliknuli nepokolebljivo. Neće ti pritisi da nas odvrate od borbe protiv kriminala i korupcije. Bože, pomozi. Istakao je da Bosna i Hercegovina bukvalno nema pravosudnog sistema i da smo mi zbog toga razvaljena država. Ništa ne funkcioniše u ovoj državi zbog toga što nema pravosudnog sistema i trećeg stuba vlasti. I umjesto da se vide i prepoznaju tu u tim problemima, on se prepali građana, prepali se komentara građana na društvenim mrežama i napravili čitav problem. Prijetnje Ružici Jukić ne smatra ozbiljnim. U ovoj državi svako hoće policijsku zaštitu. Svi hoće da im blinka se pred njihovim vozilima, svi hoće kućicu pred stanom, pred vikendicom, pred ljubavnicom, pred više ne znam nija kome i šta. I tako se valjda i njoj dopalo. Šture i nejasne odgovore tužilaštva neriješene slučajeve Mektić je ocijenio neradno. Gledam evo sad zadnjih dana kad ih pitate, kaže formiran je predmet. Pa šta znači formiran predmet? Pa kad dođe akt u tužilaštvo, udariš prijemni štembilj, napišeš datum i broj i formiran predmet. I šta to u stvarnosti znači? Tvrdi da se neznanje i nerad prikriva pod plaštom prijetnji, da se urušava sistem jer cjelokupni pravosudni sistem je produžena ruka politike. Zato tvrdi Mektić, nijedan predmet nije završen, političari nikada nisu osuđeni, a korupcija i kriminal raste. Bosna i Hercegovina ima vremena do kraja septembra da pristupi ugovoru o transportnoj zajednici ili će pola milijardi maraka biti preusmjereno drugim državama. Izjavio je to državni ministar komunikacija i prometa Ismir Jusko. Ultimatum je postavljen pismom komisara Evropske unije za politiku susjedstva Johannesa Hana, kazao je Jusko. Veliki broj naših projekata ranije je bio odbijen jer nisu bili u skladu sa standardima Evropske unije. Okvirna transportna strategija je bila uslov da idemo u Trst. Koliko smo dobro radili i lobirali pokazuje podatak da je Bosna i Hercegovina u Trstu dobila 4 projekta od ukupno 6 odobrenih, kazao je Jusko. Vijest da neće biti povećanja penzija za 10% u potpunosti ujedinile penzionere da izađu na ranije najavljene proteste polovinom narednog mjeseca. U Sarajevo će i penzioneri iz Zenice. Ne vjeruju u skorije donošenje zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju. Obzirom da povećanja nema za sve penzionere, najavljeno je da je povećanje moguće jedino nakon donošenja novog zakona o PIO MIO. No, usvajanje zakona traje već 2 godine. Već 2 puta je pao u federalnom parlamentu. Stoga udruženja penzionera nisu optimistična. Mi hoćemo da ustrajemo, da izađemo na proteste i tražimo povećanje penzija. Vjerujem da u Domu naroda i ne znaju šta piše u novom zakonu. U međuvremenu broj penzionera konstantno raste, opterećujući i onako prenapregnute penzione fondove. Samo u aprilu 2017. godine broj penzionera u našoj zemlji iznosio je preko 600.000, što je za 1,4%, odnosno 10.000 penzionera više u odnosu na isti period prošle godine. Za isti period prosječna penzija iznosila je 360 konvertibilnih maraka. U Udruženju penzionera Zeničko-Dobojskog kantona ne vjeruju u skoro donošenje ovog zakona i njegovu primjenu od januara 2018. godine. Mi smo i doista dali punu podršku prijedlogu zakona u kome se garantuje 10% povećanje penzija koje su oštećene reformom 98. i također usklađivanje penzija. Međutim, to ode u nedogled. Vjerujemo i mišljenja smo da to neće ni iduće godine doći na tapet. Penzioneri kažu izaći će na proteste. Ne žele obećanja, već konkretna djela. Pa ne znam, hoćemo promijeniti, ali to podržat ću proteste. Pa naravno da ću izaći.
moram izaći. Ja sam penzioner. Neću izaći zato što znam kakva je situacija. Teško saberu i ove pare, a taka nam je sudbina da živimo tako. Hoće otićemo, tad vidimo šta će biti. Na proteste stižu i penzioneri iz Zeničko-Dobojskog kantona. Vi ste upravo došli kada se završavaju sve pripreme, znači svi sastanci štabova i to su održani, jer doista strpljenje penzionera je došlo do granice, nema dalje granice. Nešto se mora uraditi po pitanju penzionera i po pitanju penzija. Za dva dana najavljen je i protestni štab sarajevskih penzionera kada će se podrobnije razmatrati plan za proteste. Na protestima penzionera sredinom septembra očekuje se 10.000 penzionera. Poljoprivrednici Federacije traže od vlade da odmah isplati sva dugovanja, a na osnovu odluke parlamenta na sjednici u junu odlučeno je da se dio novca od naplate klirinškog duga usmjeri na dugovanja u poljoprivredi. Ako se to ne dogodi do 30. augusta, poljoprivrednici izlaze na ulicu. Nakon dugotrajne suše, šteta je veća od 70% uništenih usjeva. To je samo kap u punoj čaši, poručuju poljoprivrednici. Potražuju dugovanje iz 2014., 15. i dijela 2016. godine, te isplatu iz drugog kvartala 2017. Drugi kvartal, koji je već obračunat, do kraja avgusta nam isplate i za silažni kukuruz isto tako, koji ukoliko to ne bude do 30. augusta isplaćeno, posle Kurban Bajrama mi ćemo dogovoriti se i krenuti odrediti, danas ne bi rekao ja, na mirne proteste pred zgradu vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Ukoliko vlasti ne poduzmu ništa kako bi se štete ublažile, cijene preostalog voća i povrća mogle bi se udvostručiti. Stočni fond znatno smanjiti, upozoravaju iz Udruženja poljoprivrednika. Tražimo da vlada ispoštuje zaključak predstavničkog doma parlamenta Federacije usvojen 14.6.2017. godine, a to je da u skladu sa srednjoročnom strategijom razvoja poljoprivrede u sektoru Federacije BiH i zakonom o novčanim potporama u poljoprivredi poveća sredstva za novčane potpore u 2017. godini. Situacija je alarmantna. Poljoprivrednici umjesto stimulacije dobijaju samo nove obaveze. Ako vlada Federacije ne postupi po ovim zaključcima federalnog parlamenta, bojim se do od sljedeće godine da neće imati kome isplaćivati na Unsko-sanskom kantonu posticaje. Jer nećemo čime imati prehranu stoku i to je već smo svjedoci da ljudi mahom kod nas zatvaraju farme i rasprodaju sve i samo nestane cijela familija iz Unsko-sanskog kantona. Poskupljenja stočne hrane su počela. To će dalje uticati na poskupljenje drugih prehrambenih proizvoda. Kažu kako će marketi povećavati cijene, ali da će poljoprivrednici ostati na istom. Centri civilnih inicijativa vršili su monitoring rada vlade i Skupštine kantona Sarajevo. Iako ima visok intenzitet rada, vlada krši pravila predviđena poslovnikom. Produktivnost u prvoj polovini ove godine među najboljim je u posljednjih 7 godina. Za razliku od vlade, Skupština je ostvarila jedan od najlošijih polugodišnjih rezultata u posljednjih 7 godina. Zakon čini tek 1,7% od ukupnog broja mjera na vladi, a u prvih 6 mjeseci ove godine vlada nije razmatrala niti jednu strategiju, iako su 3 strategije bile planirane programom rada. U realizaciji zakona vlada je u prvoj polovini 2017. godine ozbiljno podbacila. Vlada je utvrdila ukupno 15 zakona, od toga 12 u prijedlogu i 3 u nacrtu. I nijedan od brojnih teških problema sa kojima se suočava kanton nije rješen. Mada se u nekim slučajima u rješavanje ušlo, bilo novim dizanjem kredita, kao što je slučaj prilikom rješavanja problema sa vodosnabdijevanjem, ili uvođenjem privremenih mjera za sanaciju, kao što je slučaj sa Grasom. Ali sve je to još uvijek na početku i sa neizvjesnim ishodom. Stanje sigurnosti u Tuzlanskom kantonu na zadovoljavajućem je nivou. Stanje kriminaliteta znatno je smanjeno u odnosu na prošlu godinu. Međutim, najlošija situacija još uvijek je u oblasti saobraćaja. U prvih 6 mjeseci ove godine izrečeno je više od 36.000 prekršajnih naloga, a od toga 11.000 za prekoračenje brzine.
Kad je u pitanju stanje kriminaliteta na području Tunelskog kantona prvi 6 mjeseci moramo biti zadovoljni s obzirom da smo imali negdje za 17% manje krivičnih djela nego u istom periodu prošle godine. Podnešeno je nadležnom tužilaštvu 1907 izvještaja o izvršenom počinjenom krivičnom dijelu protiv 1770 učinilaca. Kad je u pitanju rasvjetljenost samih krivičnih dijela, po nepoznatom počinjenicu imamo rasvjetljenost za 46,20%, a ukupna rasvjetljenost negdje blizu 68%. Sjevernokorejski predsjednik Kim Jong-un odgodio je odluku o ispaljivanju raketa na američku bazu na otoku Guamu, rekavši da će još neko vrijeme pratiti akcije Sjedinjenih Država. Ako Jenki i dalje budu ustrajali u svojim ekstremno opasnim i bezobzirnim akcijama na korejskom poluotoku i u njegovoj blizini, čime se testira naša suzdržanost, provešćemo važnu odluku koju smo ranije već objavili, poručio je Un. Oglasio se i južnokorejski predsjednik, navodeći da neće biti vojne akcije bez pristanka Seula, te da će njegova vlada svim sredstvima spriječiti rat. Odluku o vojnoj akciji na korejskom poluotoku može donijeti samo Južna Koreja i niko drugi je ne može početi bez našeg pristanka, kazao je Moon u govoru na komemoraciji godišnjice oslobađanja države od japanske okupacije iz 1945. godine. Demonstranti u Durhamu u američkoj saveznoj državi Sjeverna Karolina srušili su skoro stoljeće staru statu vojnika Konfederacije, 2 dana nakon što je u Virginiji izbilo nasilje na protestu bijelih nacionalista protiv planiranog uklanjanja spomenika Roberta Lea, komandanta snaga Juga u američkom građanskom ratu. Aktivisti su uz pomoć konopca srušili spomenik ispred zgrade suda, a na video snimku objavljenom na internetu vidi se kako demonstranti šutaju srušenu bronzanu statu dok desetine okupljenih pjevaju. Hiljade bijesnih demonstranata okupilo se na području Trump Towera na Manhattanu kako bi poručila američkom predsjedniku da ga mrze. Trump je razbjesnio dio američke javnosti jer su mu trebala 2 dana da osudi neonacističko nasilje i smrt 3 osobe u Charlottesville. Pada popularnost Emmanuela Macrona. Nakon pobjede na predsjedničkim izborima 7. maja, britanski list Economist novog je francuskog predsjednika prikazao kako hoda po vodi. A 100 dana kasnije Macron postaje sve nepopularniji suočavajući se sa rastućim skepticizmom Francuza. Posljednje ankete pokazuju da je samo 36% Francuza zadovoljno Macronom. Prije 3 mjeseca bilo ih je 62%. Iako je Macron održao nekoliko predizbornih obećanja, nezadovoljstvo Francuza izazvao je nakon što se založio za mjere o ograničenju budžetskog deficita. Više od 300 osoba poginulo je u odronima zemlje i bujicama blata nakon jakih kiša u Sierra Leoneu, u glavnom gradu Freetownu. Najmanje 180 tijela dovezeno je u mrtvačnicu. Vojska i službe spašavanja pokušavaju izvući ljude iz zatrpanih kuća nakon što se na njih urušio dio brda. Strahuje se da bi broj žrtava mogao biti mnogo veći. A požari i dalje haraju Portugalom. Samo jučer zabilježeno ih je 176, a zbog visokih temperatura, suše i jakih vjetrova strahuje se od novih. Na terenu je više od 3000 vatrogasaca. Na poziv portugalske vlade, pomoć u gašenju nezapamćene vatrene stihije pružaju i zračne snage iz evropskih zemalja. Srebrni sponzor 23. Sarajevo Film Festivala, 2. godinu za redom, je brend Plazma. Na festivalskom trgu upriličili su Plazma doručak. Posjetioci su na Plazma doručku mogli uživati u velikom izboru slatkih i slanih poslastica. Kao i prošle godine, doručak je pripremio kuhar Nihad Mameleđija. Mi svakako podržavamo važne kulturne manifestacije. Prepoznali smo da je Sarajevo Film Festival zaista jedna takva manifestacija koja može, znači, da da i benefit brendu, ali samim tim se povezujemo i sa našim potrošačima i tako da je tu jedna win-win situacija i za sam festival, a i za sam brend. Od ove godine na tržištu se pojavila i Plazma slana. Prije svega bih pohvalio, moram početi prvo, film festivala. Svake godine nam donese nešto novo. Drugo koga je pohvalio, to je dakle Bambi Plazma. Ovo je već ne znam koja godina za redom da prave ovakav
doručak za ovu raju sa SFF-a. I zaista je izazovno kada dobijete jedan takav zadatak da od plazme napravite, da plazmu komponujete u sva jela za doručak. Plazma će nastaviti biti dio djetinjstva mnogih, nastavit će pratiti sve velike događaje i biti sponzor. Prošle godine Plazma je također organizovala i Plazma VIP koktel. Toliko u Dnevniku 17, hvala na pažnji i doviđenja.